Nedelje se već spremamo za ovu utakmicu sa Železničarom. Kao što ste rekli, to je čačanska škola, sigurno sa dosta šuteva za tri poena, znači bit će sigurno zaustaviti sve te njihove šutere, ima dosta dobrih šutera u ekipi, malo su nam nepoznanica što se tiče tog scouting i sve, imamo nekoliko utakmica, smo samo odgledali zato što su novajli u ligi, međutim, spremamo se kao da dolazi najbolja ekipa na svetu, tako da smo spremni i sigurno dočekamo ove meč i idemo na pobedu kao uvijek. Recept za pobedu je sigurno zaustavljanje njihove brze igre, njihove tranzicije i njihov šut za tri poena i da pojačamo odbranu u odnosu na prošlu utakmicu gdje je bila perfektna odbrana, međutim, odbrana osvaja te bodove preko potrebe. Za sada smo svi spremni, sitna povreda Skansi Stojanovića koja neće biti u pitanju, a ostali smo svi spremni za meč.